na oslobađanje Sanskog mosta. Padom Srebrenice smo došli ovdje u Tuzlu, tu smo postali za komandanta treće po redu brigade, 286. Brske brigade Srebrenica. Ukazala se prilika da mi iz Srebrenice možemo otići, učestvovati u oslobađanju Sani. Ja sam došao u jedinicu, bil sam smješten u Stuparima. Rekao sam da na dobrovoljnoj osnovi, znači na dobrovoljnoj osnovi, poslije preživjeli te Golgote i sve, da možemo ići da pomognemo ljudima u krajnju. Znači, sad sam se zatekao iznenađen, koji je odziv bio ljudima. Ja ih postavio pred školom u Stuparima, i da ih uplašim. Kažem, jedan dio, veći dio nas će se vratiti sa Sanskog mosta na Tabutima, a jedan dio će raniti, jedan će dio normalno preživi. Ko se plaši i ko ima imalo tremu, ono koga je poginulo, već Srebrenica se desila, na genocid, sve se desilo, ukup je poginuo neko, nek izađe iz stroja. Niko nije izašao. Kompletnu brigadu sam odao na Sanski most. Jedno to spominje Senat Krajić u svojoj knjizi. Često on direktno zahvaljuje pobornicima i navodi moje ime. Sam ja bio jedan od komandanata.